Studije na nekom od 14 fakulteta Niškog univerziteta ove godine moći će da upiše 4713 budžetskih i samofinansirajućih brucoša. 90 takozvanih afirmativnih mesta rezervisano je za studente romske nacionalnosti, za studente sa invaliditetom i brucoše koji su srednju školu završili u inostranstvu. Konačna brojka novih upisnika definisana je septembra prošle godine. Mi smo imali da je, što se tiče osnovnih studija, smanjeno za septembarski upisni rok 60 mesta, toliko i sada, znači 30 na Građevinsko-arhitektonskom fakultetu, 20 na Pedagoškom fakultetu Vranje, 9 na Prirodno-matematičkom fakultetu i jedno mesto na Fakultetu umetnosti. Ali to je to što je bilo prošle godine i mi smo sa tim kvotama zadovoljni. Najveći broj budžetskih mesta za upis na prvu godinu, 480, nudi Elektronski fakultet, potom sledi Filozofski sa 340, Ekonomski i Prirodno-matematički sa 330, Medicinski će o trošku države moći da upiše 300, Pravni 280, Mašinski 270, Građevinsko-arhitektonski 210, Fakultet zaštite na radu 200, Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja 140, Poljoprivredni Fakultet u Kruševcu 75 i Fakultet umetnosti 38 brucoša. Vlada je fakultetima kojima je smanjen broj budžetskih mesta dozvolila da za taj broj povećaju broj samofinansirajućih, o čemu je konačnu odluku doneo Senat univerziteta. Najveći broj mesta za samofinansirajuće studente imaće Ekonomski fakultet 370, Filozofski 300, Fakultet zaštite na radu 160, Pedagoški fakultet u Vranju 150, po 120 Građevinsko-arhitektonski i Pravni, Mašinski 70, Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja 55, Medicinski 48, Poljoprivredni fakultet u Kruševcu 30 i Fakultet umetnosti 27 mesta. Utvrđen je i broj studenata za upis u prvu godinu mastera akademskih studija koji se finansiraju iz republičkog budžeta i koji će ovu vrstu studija finansirati sami. Master studije imamo oko 1000 mesta na budžetu i oko 1230 mesta za samofinansirajuće studije. Doktorske studije 115 mesta na budžetu i 345 mesta za samofinansirajuće studije. Što se tiče školarina, preporuka Ministarstva prosvete i studentskih organizacija jeste da one ostanu iste kao i prošle godine, tako da će najniža biti 45.000 dinara za upis na Mašinski i Tehnološki fakultet u Leskovcu, dok će najviše biti 120.000 dinara za upis na Medicinski i Fakultet umetnosti, na šta najviše utiče nabavka skupih materijala za vežbe. Prijavljivanje za junski upisni rok biće organizovan od 22. do 27. juna. Zbog epidemiološke situacije poželjno je da se studenti prijavljuju elektronskim putem, a dokumenta mogu poslati i poštom. Oni koji žele ovu obavezu mogu završiti i na samom šalteru. Prijemni ispiti trajaće od 29. juna do 5. jula. Na različitim fakultetima ti prijemni ispiti se različito organizuju, ali bit će poštovane mere, znači koje je predložilo i Ministarstvo i Zavod za javno zdravlje, da bude odstojanje 2 metra, znači potrudit ćemo se da na svim fakultetima budu obezbeđen veći broj sala, tako da omogućimo da ovaj uslov bude ispoštovan. Upisni rok na svim fakultetima mora biti završen do 17. jula kako bi informacije o broju upisanih studenata i broju preostalih slobodnih mesta fakulteti dostavili univerzitetu do podne 20. jula.